Po završetku današnje 68. sednice opštinskog veća za novinare je u sali Skupštine opštine Šid upriličena konferencija za štampu na kojoj je bila Jadranka Nedić, rukovodilac odeljenja za financije i opštinske uprave. Gospođa Nedić pojasnila je prve tri, možda i najvažnije tačke sa današnjeg zasedanja. Na današnjoj sednici opštinskog veća opštine Šid utvrđen je predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Šid za 2018. godinu. Razlozi za donošenje ove odluke su sadržani i vidljivi u odluci predlogu koji je utvrđen, s tim da su razlozi sledeći: uvećanje visine planiranih rashoda za plate indirektnih korisnika, u pitanju je predškolska ustanova Jelica Stanojković Šilja, menja se plan izvora finansiranja, tako da je struktura izvora finansiranja vidljiva, tako da je ta izmena vidljiva u odluci o izmenama odluke o budžetu. Također uvećava se struktura sredstava opredeljenih za organe u kojima su određeni funkcioneri razrešeni koji imaju pravo na naknadu po razrešenju sa funkcije. U pitanju je opštinsko veće. Sledeći razlog je uvećanje postojećih apropriacija za iznos do sada transferisanih sredstava u ovoj budžetskoj godini srazmerno do sada zaključenim ugovorima o javnim nabavkama i realizaciji pretežno kapitalnih projekata tokom 2018. godine. Treća izmena su izmena izvora finansiranja pojedinih već spomenutih kapitalnih projekata iz razloga što jedna od tačaka je bila i donošenje odluke o dugoročnom zaduživanju opštine Šid za finansiranje kapitalnih projekata do kraja ove godine, odnosno u narednom periodu, i tako da je i te izvore finansiranja trebalo uskladiti sa odlukom o budžetu, odnosno odluku o budžetu sa izvorima finansiranja. Jedno od novinarskih pitanja bilo je koliko će se opština zadužiti za finansiranje kapitalnih projekata i koji su to projekti. Pretežno su u pitanju, što se tiče izmene, već započeti projekti izgradnje vodovodne mreže u naseljenom mestu Bikić Doj i Privina Glava, dalje izgradnja, odnosno infrastrukturno opremanje zone Adaševci kao Adaševci, projektna dokumentacija za rekonstrukciju u ulici Cara Dušana koja je do sada već planirana, projektna staza zdravlja na Lipovači, također što se tiče infrastrukture opremanja radne zone Adaševci, vidjet ćete iz odluke o dugoročnom zaduženju po izvoru finansiranja da se planira na do sadašnja prva i sada se planira i druga faza, znači nastavak istog tog projekta, pošto projekat je u smislu opremanja cele industrijske zone, a radi se fazno. Izgradnja elektroenergetskih objekata koji je do sada već izvršena u ovom periodu, ali je raspored bio iz tekuće budžetske rezerve pa se to uskladi odluka u tom smislu i svi ostali projekti koji su do sada već planirani. U pitanju je 72 miliona dinara koja će se povlačiti u narednom periodu od 12 meseci i otplata će biti u planu narednih 5 godina, odnosno 60 meseci, ukoliko se tako potpiše jedan od povoljnijih ugovora sa poslovnim bankama. U okviru iste sednice članovi veća su razmatrali izmene predloga kadrovskog plana opštinske uprave, opštinskog pravobranilaštva i stručnih službi opštine Šid za 2018. godinu, kao i nacrt statuta opštine Šid. Kao priprema za predstojeću sednicu Skupštine opštine Šid, razmatran je i predlog odluke o načinu ostvarivanja prava na materijalne pomoći deci, učenicima i studentima sa teritorije opštine Šid. Članovi veća upoznali su se danas sa programima poslovanja javnih preduzeća, javna rasveta, usluge i održavanje, vodovod, standard i zavod za urbanizam. Doneto je i rešenje koje se odnosi na privremeno telo mesne zajednice Vašica i razmatrano nekoliko zahteva građana za finansijsku pomoć.